Ovo su vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U zoni postojećeg putnog prelaza i dela ulice Ćirila i Metodija u Staroj Pazovi od 25. januara najavljuje se obustava saobraćaja zbog početka izgradnje nadvožnjaka. Alternativni putni pravac za vreme obustave saobraćaja je preko Inđije i to državni put 2A reda broj 100 Stara Pazova Inđija i državni put 2A reda broj 126 Inđija Putinci, saopštilo je javno preduzeće Putevi Srbije. Opština Stara Pazova, bez obzira na postojeće alternativne pravce, priprema obilaznicu u dužini od 5 km, tako da će se iz pravca Golubinaca skretati u desno ka Vojačkom nadvožnjaku. Trenutni vremenski uslovi otežavaju izvođenje radova na pripremi alternativnog rešenja, a planirano je da obilaznica bude završena u narednih 20 do 30 dana. Važno je da se građani što pre vakcinišu, kaže šef Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji dr. Marijan Ivanuša i dodaje da je pitanje vremena kada će se novi soj virusa korona koji se brže širi među ljudima pojaviti i u Srbiji i koji može dovesti do pogoršanja epidemiološke situacije. On je za Tanjug rekao da je trenutna epidemiološka situacija puno bolja nego što je bila u decembru prošle godine, ali da je još uvek veliki broj novozaraženih na dnevnom nivou i da pacijenti još uvek umiru. Trenutna epidemiološka situacija u Vojvodini još uvek se ocenjuje kao vanredna, iako su stope oboljevanja tokom januara 5 puta niže nego one koje smo registrovali tokom novembra i decembra, navodi za RTS profesor dr. Vladimir Petrović, direktor Instituta za javno zdravlje Vojvodine u Novom Sadu. Vladimir Petrović navodi da je tokom jučerašnjeg dana u Vojvodini registrovano 378 novo obolelih, od toga najveći broj je u Novom Sadu. Na osnovu jučerašnjih podataka u Staropazovačkoj opštini registrovano je novih 8 osoba zaraženih virusom COVID-19 i to je najmanji broj zaraženih na dnevnom nivou u protekla 3 meseca. Vakcinacija u Staropazovačkoj opštini u toku je i to kineskom vakcinom. Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja ukazao je da pripadnici uprave saobraćajne policije od nove godine imaju odobrenje da kontrolišu vozače na prisustvo psihoaktivnih supstanci. Kontrola vozača pod dejstvom narkotika i ostalih psihoaktivnih supstanci je ranije bila kampanjska aktivnost, a zbog složenosti i aparature kojom se obavlja testiranje, to nije bilo pravilo. Međutim, od nove godine to postaje stalna aktivnost, tako da svi oni koji imaju lošu naviku da sedaju za volan pod dejstvom narkotika i ostalih psihoaktivnih supstanci, imaće razloga da budu zabrinuti, rekao je Okanović za RTS. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove odigraće sutra utakmicu u okviru 13. kola Superlige Srbije protiv ekipe Železničara iz Lajkovca. Utakmica se igra u Staroj Pazovi od 18 časova. Sutra nas očekuje toplo vreme, temperatura iznad proseka za ovaj period godine. Tokom dana promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom slabom kišom i vetrovito. U Košavskom području i na planinama i drugom delu dana duvaće umeren i jak južni i jugoistočni vetar, povremeno i sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 1 do 8 stepeni, a maksimalna dnevna od 8 do 16. Sutra tokom noći jače na oblačenje sa kišom i padom temperature. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti za 23. januar. Hvala vam na pažnji.